U sudu Bosne i Hercegovine danas je razmatran predlog tužilaštva BiH za određivanje pritvora Kemalu Bukvi i Zoranu Buhaću iz Sarajeva, te Saši Karadžiću i Željku Dangubiću iz Sokoca, a koji su uhapšeni u akciji MUP-a Srpske i MUP-a kantona Sarajevo. Tužilac Dubravko Čampara je rekao da su osumnjičeni deo organizovane kriminalne grupe, čiji je vođa Ognjan Orašanin Oras iz Sokoca, za kojim će biti raspisana poternica, a grupa se bavila međunarodnom trgovinom kokaina. Grupa je na drogi zarađivala ogroman novac, te je samo u jednom momentu za nešto više od mjesec dana 1.200.000 evra otišlo iz Sarajeva za Belgiju kako bi se plaćao kokain. Orašanin je, naveo Čampara, jedan period na Sokocu krio osobu koja je likvidirala osobu iz suprotstavljenog kavačkog klana. Osumnjičeni su negirali sve optužbe, a njihovi branioci su zatražili da se za zahtjev za pritvor odbije ili da se eventualno odredi kućni pritvor i druge mere zabrane.